Dobar dan, hvala vam što ste došli. Današnja sjednica je upravo počela. Jedna od glavnih stvari koje ćemo pričati danas na današnjoj sjednici predsjedništva SDP-a Bosne i Hercegovine je aktualna politička situacija. Nažalost, nema stvari koje bi mogli pohvaliti da se desila za prošle u periodu od prošle sjednice do danas da je aktualna vlast uradila. Aktualna vlast još uvijek radi katastrofalne poteze. Jedan od tih poteza je i da još sjednica federalnog parlamenta nije zakazana. U novinama smo pročitali da bi možda mogla biti 6. septembra, međutim još nikakav poziv nije došao. Zakon još uvijek čekaju i naravno narod koji je izabrao ovu vlast, odnosno poslanike, još uvijek čeka. Što se tiče aktualne vlasti, naravno ona opet hvali svoj rad bez ikakvih dokaza. U stvari, s druge strane, imamo jasne dokaze da aktualna vlast apsolutno ne radi svoj posao. Mogli smo vidjeti da posluje sa deficitom, odnosno elektroprivreda Bosne i Hercegovine prvi put posluje u deficitu, dok se aktualna vlast hvali kako oni posluju u suficitu. Pa nama nije jasno kome oni šalju ove poruke, jer je jako, veoma jasno i svaki dan je sve jasnije da oni žele da prikažu nešto što se uopšte ne dešava. Također oni najavljuju opet da će smanjiti penzije, a samo bi da podsjetim da SDP-ova vlada je dva puta povećala penzije. Također, jedna od tačaka dnevnog reda današnje sjednice predsjedništva SDP-a Bosne i Hercegovine je potpisivanje memoranduma o saradnji sa Demokratskom frontom. Svečana sjednica glavnog odbora ove dvije partije, Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine i Demokratske fronte, će se održati 9. septembra ove godine, gdje će se potpisati sporazum o saradnji i samim time će se otvoriti vrata i napokon početi praviti taj građanski blok koji su tražili naši glasači 2014. godine, a i u svim anketama i u razgovor sa građanima smo shvatili da oni upravo to žele. Naravno, saradnja sa DF-om neće stati. Također smo otvoreni i za druge građanske opcije, da napokon 2018. godine imamo građanski blok koji ćemo ponuditi našem narodu, odnosno pravu alternativu ovoj vlasti.